Prema posljednjem presjeku od virusa korona u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 1173 laboratorijska uzorka, a virus je potvrđen kod 364 testirane osobe. Riječ je o 176 muških i 188 ženskih osoba, od kojih je 36 mlađe, 212 srednje i 116 osoba starije životne dobi. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 25 smrtnih slučajeva. Radi se o osobama srednje i starije životne dobi. Kako je najavio srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, u Republiku Srpsku ovih dana bi trebalo da stignu nove količine ruske vakcine Sputnik V, te dodao da smo potpuno prevareni sa programom COVAX. Uplaćen novac. A oni sada, gledamo ovaj ambasador, pogotovo u Britanskoj, koji sada nama drži lekciju kako mi treba biti više posvećeni. A on nam uzeo 6.200.000 evra za vakcine i sad drži predavanje kako mi treba da se borimo za to. A njegov narod je naravno savakcinisan. Znate? A one daju svoje vakcine. Džabe platite. A prije toga su isti ti uvjeravali nas da treba da to platimo. Onda kad platite, onda se pravi blesav. Niti ima vakcina, niti ima novca. Dodik je istakao da se prilikom nabavke vakcina protiv virusa korona još jednom pokazalo da je Republika Srpska jedina funkcionalna u BiH. Dodao je da i pored opstrukcije COVAX mehanizma da BiH još uvijek ne dobije plaćene vakcine, u Srpskoj proces imunizacije teče po planu. U razgovoru sa predsjednikom Vučićem zaključeno je da će početkom sljedeće sedmice Srpska dobiti još 20.000 vakcina iz Srbije. Moram da kažem da ne samo da očekujemo tu isporuku koju smo platili Rusima. Mi smo s njima napravili ugovor od 1.100.000 doza, to znači da 550.000 stanovnika u Republici Srpskoj. 400.000 doza smo uzeli u programu COVAX, Pfizer i druge, koje nažalost ne dobijamo, zato što recimo Amerika kaže dok se ne vakciniše i zadnji Amerikanac ne može da dobije ni jedan u Bosni i Hercegovini. To je politika. A prema posljednjem presjeku u Federaciji BiH je prijavljeno 35 smrtnih slučajeva uslijed infekcije virusom korona i 770 novih slučajeva, podaci su Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima. U protekla 24 časa testirano je 3.280 uzoraka. U distriktu Brčko registrovana su 64 nova slučaja zaraze koronavirusom. Testirana su 103 uzorka, a preminula je jedna osoba.